Bačko-Dobojski kanton ima tako lijepu površinu, rekao sam već, tako lijepu poziciju da mi možemo ovdje razvijati ne samo da zapošljavamo ljude iz Enčko-Dobojskog kantona, da nam ne odlaze oni. Mi možemo ponuditi šansu da ljudima iz drugih kantona da ne idu po zapadnoevropskim zemljama, nego da dolaze u Enčko-Dobojski kanton da rade. Mi imamo sad situaciju u Tešnju gdje hiljade ljudi sa teritorije Teslića, Doboja, teritorije Republike Srpske dolaze kod nas u Zenčko-Dobojski kanton i radi u našim firmama. Nas to raduje. Drago nam je da ljudi se zadrže ovdje, da ne idu iz Bosne i Hercegovine. Ja koristim priliku da pozovem sve naše predstavnike Bosne i Hercegovine koji su plaćeni dobro sredstvima i budžetskih korisnika, privrednika i našeg naroda, da dobro povedu računa o svakoj izgovorenoj riječi u medijima i u posjetama drugim zemljama, jer ne želimo više da iko šalje poruke iz Bosne i Hercegovine koje su negativne za bilo koga. Mi želimo da iz Bosne i Hercegovine idu poruke mira i da idu poruke koje će nas uvezivati sa drugima, a ne dijeliti međusobno. Od samog dolaska na čelo Ministarstva za privredu, mi smo imali zakon koji je usvojen sredinom prošle godine, zakon o turizmu. Pokrenuo sam inicijativu formiranja turističke zajednice Zeničko-Dobojskog kantona i iskreno se nadamo da će turistička zajednica Zeničko-Dobojskog kantona na najbolji mogući način i sa svim kapacitetima predstaviti turističke potencijale Zeničko-Dobojskog kantona. Želio bih napomenuti da mi na teritoriji Zeničko-Dobojskog kantona imamo šta je ponuditi. Imamo od piramida koje su jako atraktivne, imamo kamene kugle koje su jedine i u Evropi, u Zavidovićima. Imamo ogroman park prirode Tajan sa svim teološkim pećinama i koje nude ogroman potencijal za naše razvoj turizma. U Kaknju imamo Malak farmu koja je dosta atraktivna. Također imamo Ponjere kao ski centar, mogućnost razvoja. Imamo u okolini i okruženju Zenice mnoge potencijale. Želim napomenuti da imamo i tvrđave krenuće od Branduka, Maglaja, Tešnja. Možemo, znači, naravno izraći ti katalozi. Imamo golf terene na teritoriji Tajana u Zavidovićima. Znači, imamo ogromne potencijale, ogromne resurse. Tu mi vidimo ogromnu šansu za razvoj turizma. Naravno, turistička zajednica dobit će konkretne zadatke od Ministarstva za privredu da prezentuje kako javnosti u Bosni i Hercegovini, tako i van Bosne i Hercegovine sve turističke potencijale. Želja nam je cilj da to bude jedan od sektora koji će zaživiti na teritoriji Zeničko-Dobojskog kantona. Imamo jako uspješne privrednike, jako uspješne doktore, jako uspješne inženjere širom svijeta. Mi podhitno moramo pokrenuti razvoj tog nacionalnog interesa. A nacionalni interes jeste da imamo bazu sve naše dijaspore, da znamo šta ko radi u dijaspori, da znamo gdje imamo koga u dijaspori i da mi, oni znaju šta mi njima nudimo našoj dijaspori. Da oni kad dolaze u Bosnu i Hercegovinu znaju da nisu ovdje stranci. Znamo da zemlje koje imaju puno manju dijasporu nego što je Bosna i Hercegovina imaju ministarstva za dijasporu koje se bave samo tom tematikom. Mi ćemo normalno u skladu sa našim mogućnostima nastaviti komunikaciju, nastaviti saradnju. Veliki broj tih udruženja bio je ovdje i kod nas, predstavnika naše dijaspore. Drago nam je da su oni prepoznali. Raduje nas to da, što su nam rekli gore na tom sastanku, da su oni spremni da investiraju, da se vraćaju u svoju zemlju, a mi moramo biti spremni da stvorimo uvjete da se svi naši ljudi vrate. Ja mislim kad mi realno ovako nastupili, da radimo svi ovdje u Bosni i Hercegovini, da se trudimo kao što se radi kad se ode u Europu, da uspostavimo taj sistem, da više bude pravde. Ja uvijek kažem, pravda nije da svi imamo isto. Pravda je da dobije svako ono što zaslužuje. Ako je nešto radnik zaradio, ako je nešto i privrednik zaslužuje, mi to moramo njemu dati. Mi, nažalost, našim privrednicima nije bilo ni dovoljno pažnje.
Bio sam u dosta firmi, dosta velikih firmi u Zeničko-Dobojskom kantonu, gdje ljudi meni sa suzama očima kažu, vi ste ministre prvi koji nas je posjetio u zadnjih 20 godina. Mislim da mi možemo dosta stvari bez budžeta uraditi. Moramo odvojiti svoje vrijeme i moraju ti predstavnici koji nas predstavljaju, koji vode nas, shvatiti da oni nisu predstavnici samo određenih političkih partija, nekih interesa. Mi moramo da te resore koje smo preuzeli, evo, ja vodim trenutno Ministarstvo za privredu, moramo izaći na teren, moramo razgovarati sa našim radnikom, sa našim privrednikom. Koliko god i radnici nekad imaju poteškoće, i naši privrednici, ali mi moramo biti bez tih ljudi punih entuzijazma, bez naših privrednika nema razvoja. Ja sam toga svjestan. Samo stvaranje novih vrijednosti možemo razvijati našu domovinu Bosnu i Hercegovini. Ja uvijek kažem da je ekonomija motor svakog društva. Mi taj motor, evo, upali smo uveliko u Zeničko-Dobojskom kantonu, radimo, trudimo se. Da li je to dovoljno? Mi mislimo da nije. Mi smo ubeđeni da može još. Rekao sam da imamo 22 industrijske zone. Evo, ove godine pokreće se i nova industrijska zona u Zenici koja će biti jako perspektivna, Zenica Jug. Mi ćemo sve uraditi da što je moguće veći broj investitora dođe u Zenicu. Također, cilj nam je da Zenica postane gradilište. Evo, mi sad ako pogledamo Zenicu sa planine, nema kranova u Zenici. Mi moramo pokrenuti gradilišta da Zenica je ipak centar Zeničko-Dobojskog kantona. Bili su ovdje predstavnici iz grada s kojima smo imali smo potencijalne investitore, razgovarali smo o žičari, razgovarali smo o podzemnim parkinzima u Zenici, razgovarali smo o mogućnosti investiranja u Zenicu konkretno, a Zeničko-Dobojski kanton, kada je u pitanju ekonomija, ima ogroman potencijal. Pretpostavka svakog razvoja jeste čovjek. Ako čovjek želi i hoće da radi, pogotovo ako zna, ako ima ideju, a privrednici Zeničko-Dobojskog kantona su pokazali da jako su dobri u tome, snalažljivi su, znaju da rade, znaju da stvaraju nove vrijednosti, i mi tu vidimo ogromnu šansu. Mi s ponosom već kažemo, znači da možemo i drugima prezentovati naš rad, način na koji mi radimo. Evo, i kao ministar privrede trudim se da naš rad bude drugačiji. Stojimo na raspolaganju svim našim privrednicima. 24 sata smo u kontaktu. Svi naši privrednici kroz udruženja privrednika, kroz privrednu komoru uvijek mogu direktno razgovarati sa ministrom za privredu. Imaju i privatni broj telefona. Možemo komunicirati. Ubrzali smo sve procese, sve one dozvole koje mi trebamo da izdamo, ako je dokumentacija i naše službe, ako kažu da je dokumentacija u redu, izdaje se odmah, nema čekanja, nema potrebe da se čeka, mi nemamo vremena za čekanje, mi nemamo rezervne živote. Znači, mi imamo jedan život, ja imam, evo, sad ovaj dio mandat, koliko će on trajati u me, apsolutno ne interesuje, mene je bitno i interesuje me šta će ostati iza Samira Šibonjića kao ministra privrede Zeničko-Dobojskog kantona, i zbog toga i ono što uvijek kažem, radimo, trudimo se, radimo, borimo se da privrednu Zeničko-Dobojskog kantona dovedemo na najmoguće veće grane, na red, rad, disciplina. Znači, potrudio sam se od prvog dana da maksimalno radim. Drago mi je da je evo javnost prepoznala te aktivnosti. Drago mi je da i mediji dosta prate, da prezentuju taj rad. To nas još dodatno čini obaveze, jer naš cilj jeste da sve ovo što radimo bude javno, transparentno. Rekao sam i u prvom intervju svom da je ovo za mene jedna velika odgovornost, obaveza, ujedno i čast da mogu služiti našem narodu i domovini, da možemo ono što je čovjek što je sticao godinama iskustva u privredi, evo, pokušati kao neko koji možda prije nekoliko godina možda i kritički djelovao kao većina naših privrednika, ja bi uradio ovo, uradio bi ono, sada imam priliku i maksimalno se trudim da tu priliku iskoristim. Ono što bi se reklo, ne 24 sata, maksimalno radimo sa saradnicima da uradimo što je moguće više posla. Mislim da nismo dovoljno
odgojili generacije koje u srcima, evo krenuši od škola, moramo ugraditi u srca ljudi ljubav prema domovini. To je baza od koje svi moramo počinjati. Moramo, teško je objasniti čovjeku ako toga nije svjestan, a moramo svi biti svjesni. Mi gdje god da odemo van Bosne i Hercegovine, bit ćemo građani drugog reda. Nigdje mi nećemo biti sretni i zadovoljni kao što ćemo biti ovdje. Nažalost, meni je žao što je veliki broj naših sugrađana, naših građana Bosne i Hercegovine bio primoran da zbog, ja ću prvenstveno reći, retorike koju, nažalost, naši političari u prethodnim mandatima i danas to, nažalost, rade. Mnogi ljudi se umorili da to slušaju. Nema kalkulacije kad je u pitanju domovina, kad je u pitanju država. Za bilo kog građanina, i mi se zalažemo da Bosna i Hercegovina bude jedinstvena na teritoriji, na svakom pelju naše domovine, mi se zalažemo da svaki građanin u Bosni i Hercegovini ima jednaka prava. Ne može niko imati veća prava na manja prava. Ja uvijek kažem, naša omladina, naši mladi ljudi trebaju, kad je u pitanju obrazovanja, iskustva, sticanje nekih tih stvari, trebaju hodati traždanje širom svijeta i trebamo se boriti. Ali nemamo pravo, niko nema pravo da kaže da Bosna i Hercegovina nije dobra zemlja. Ne smijemo kritikovati državu ko državu. Kritikujemo vlast, kritikujemo rad ministra, kritikujemo rad načelnika, kritikujemo rad vijećnika, kritikujemo rad predsjednika. To trebamo svi. Ne smijemo zakovane stavove. Ali mi ne smijemo kritikovati zbog pogrešnog vođenja politike određenih političara, neke vlasti, ne do Bog, da mi kažemo mi ne volimo državu. Ljubav prema državi je preduvjet da bi čovjek bio sretan, zadovoljan i mi iz pozicije ljudi koji su bili ponosni, koji su bili spremni da svoj život za domovinu u Bosni i Hercegovini, nažalost dolazi generacije koje nisu spremne živjeti u Bosni i Hercegovini. A Bosna i Hercegovina je platila veliku cijenu da bi mi sad imali gdje da živimo svi skupa. Samo razvojem Bosne i Hercegovine možemo tu priču zaustaviti. I želio bih poručiti sad onim našima možda koji su otišli nedavno, možda prije 2-3 godine, slobodno se smiju vratiti u Bosni i Hercegovini, ima posla. Spomenuo sam građevina, spomenuo sam industrija, dobro se plaća, plate su porasle. S ponosom vam želim reći sljedeću stvar. Hvala dragom Bogu, Bosna i Hercegovina nije više na mapi jeftine radne snage. Mi smo kvalitetna radna snaga. Znaju naša braća koja radi građevinske poslove širom Europe koliko su cijeni naši građevini, koliko su cijenjen bosanski električar, keramičar. Ja vam garantujem, sve i jedan majstor može zaraditi ovdje dobre. Jedan čovjek, ako se vrati, mojim, što se kaže, sebe, po mojom zaslugom kao ministra privrede, ja sam svoju misiju završio. Jer mi ne znamo šta će sutra taj čovjek, koliki će doprinos uraditi. Svaki onaj čovjek koji ode iz ove Bosne i Hercegovine je gubitak za Bosnu i Hercegovinu. Moramo stvarati društvo jednakih šansi i moramo svi skupa uraditi sve što je u našoj moći da se što veći broj naših ljudi vrati u domovinu Bosne i Hercegovine.